Da je Pirot uvek spreman da pomogne, posljednjih dana potvrđuju brojni pojedinci, klubovi i udruženje koji organizuju različite akcije i manifestacije za pomoć 16-godišnjem Ognjenu Petroviću, koji boluje od karcinoma i kom je potrebno 250.000 evra za nastavak lečenja u inostranstvu. Članovi motokluba Rolling Wheels odmah su krenuli u organizovanje humanitarnog koncerta koji će biti održan 23. augusta. Koncert motoklub organizuje u saradnji sa mesnom zajednicom Nova Mala i gradom Pirotom uz podršku lokalnih firmi i organizacija Marmel Marketi, Strajt, Kina Iža, AC Total, Alfa Slots, Pibrus, Zonex M, Fight Club, Underground, Judo Klub i po 0.10 i Ronelačko plivački klub Pirot, kaže za televiziju Pirot Saša Milić, predsjednik motokluba Rolling Wheels. Od 18 časova traji do 1. Odazvali su se normalno svi pirotski bendovi, pevači i imamo tri grupe iz Niša dolaze i jedna grupa iz Jagodina. Čim su ljudi čuli zašto se radi koncert, odnosno se odazvali. U dogovoru sa Zonexom Memu, tehnički pregled je tamo, ustupio nam je celo dvorište, tako da će to biti napolje, neće biti u našem klubu unutra, pošto je ne može toliki broj da. ljudi da stane. Bina će biti napolje, kompletno celo dvorište je, to veče naše. Sam prilog te večeri ide O, ne. Minić dodaje da će na ulazu u klub i prostor gdje će koncert biti održan biti postavljene i donatorske kutije. Nisu samo bajkiri udruženi u borbi za pomoć ognjenu. Narodno pozorište poziva građane da pogledaju kabare Lila glumice Monike Romić koji će se igrati 23. augusta na Pirotskoj tvrđevi u humanitarne svrhe. Facebook grupa Mame Piroćenke 24. augusta organizuje humanitarni bazar na dve lokacije u gradu, u centru grada i kod Guševica, a Pirotski frizeri 26. augusta u frizersko-kozmetičkom salonu Gloria Beauty DNM u ulici Slava organizuju humanitarnu akciju za ognjenovu budućnost. Fondacija Budi Human objavila je dinarski devizni račune na koje svi koji žele da pomognu ognju uplate novac. Svi koji žele mogu poslati SMS 1702 na 3030.